Ovako je bilo na audiciji u Tuzli. Takmičenje I djeca znaju pjevati provodi se širom naše zemlje, a glavni krivac za ovo je kompanija Robot, koja je I na ovaj način mališanima I omladini omogućila da pokažu svoje znanje, odnosno glasovne sposobnosti. Projekat se provodi u saradnji sa Maximum Musicom, a audicije se održavaju vikendom u robot centrima. Robot kompanija kao društveno odgovorna kompanija potrudila se da u saradnji sa Maximum Musicom napravi jedno lijepo druženje koje će se odvijati u toku mjeseca oktobra. To su znači svake subote I nedjelje se održavaju audicije širom Bosne I Hercegovine u većim tržnim centrima Robot. Kako bismo pokušali da nađemo najmlađi glas Bosne I Hercegovine. U principu ideja je sama nastala zbog toga što većina naše djece odlazi na regionalna takmičenja. Odlučili smo da napravimo neku zajedničku saradnju kako bi naši mladi naraštaji I naše lijepi glasovi ostajali u Bosni I Hercegovini I napredovali dalje. Kao da nije kuća rodna, šteta što me radi noću, au, što je škola zgodna, liječi denost I samoću. Kao da nije kuća rodna, šteta što me radi noću. Ispolje vjetar miriše I Bog me prati kao sjena. Da me gdje za mnom uzdišeš ili si od mene sakrivena. Pa te volam do to do sjena da te mi dan. Kone sad im ne sonu senu da džus pekenjo snara se respere es paparela sam. Osim pjesmi, bilo je tu I igre I plesa. Roditelji I ostala publika s nestrpljenjem su iščekivali svaki nastup takmičara. Vještine u muzičkom smislu pokazali su mnogobrojni Tuzlaci. Zaštitni znak takmičenja je maskota Robi. U kompaniji Robot ističu da je sam broj takmičara I publike širom države dovoljan pokazatelj da je ovo pun pogodak. Imamo raznih projekata, naravno, ali evo ovo je recimo neki prvi koji je zastupljen na teritoriji cijele Bosne I Hercegovine. Znači nijedan dio države nije zapostavljen, da tako kažemo, pošto većina nekako pokušava da podijeli državu i mi se naravno trudimo I težimo tome da je Bosna I Hercegovina jedna cjelovita zemlja I da je ne treba dijeliti, pogotovo ne kada su djeca u pitanju. Audicije su prije Tuzle održane u Mostaru, Donjem Vakufu, Banja Luci I Zenici, a već danas se karavan robota zaputio u Bijeljinu. Naredni vikend audicije se održavaju u Bihaću I Sarajevu. Biće to prilika da I mališani iz ovih gradova pokažu šta umiju I okušaju svoju sreću. Nakon završenih audicija slijedi izbor najboljih mladih vokala. Svaka audicija će donijeti 3 do 5 najboljih glasova, znači iz grada u kojem je održana audicija. Svi ti glasovi će 3. novembra u Sarajevskom domu mladih u Skenderiji biti preslušani od strane stručnog žirija koji predstavljaju mediji. Svi mediji iz Bosne I Hercegovine, naravno ovim putem I vas pozivam da nam se pridružite 3. novembra. Tada će mediji izabrati 25 djece koji će nastupati 18. decembra u Sarajevskoj Skenderiji u dvorani Mirza Delibašić gdje će se takmičiti za najbolji glas Bosne I Hercegovine.